rukovodećim ljudima. Ako imam pravo da poručim sa ovog mjesta, preporučujem kao šta je Sa'd ibn Ebi Vekas preporučivao takvaluk vojsci, kako bi se sačuvali od grijeha, kako bi se zbog toga zaslužila Allahova milost i Allahova zaštita, jer mi nismo dovoljni sami sebi na ovome dunjaluku, braćo. Bez Allaha uzvišenog nema nam spasa. Zato što smo privrženi u njegovom dinu, u njegovoj vjeri, to smo bliži svome i dunjalučkom i ahiretskom uspjehu. Kad je Sa'd ibn Ebi Vekas, jedan čuveni vojskovođa, krenuo u neku bitku u vrijeme halife Omera radijallahu anhu, halifa Omer mu je kazao: postroji vojsku, hoću da im se obratim. Sa'd ibn Ebi Vekas je sakupio i postrojio vojsku, halifa Omer je došao pred njih i kazao: o Sa'de, tebi i tvojoj vojsci naređujem strogo čuvanje od grijeha, jer se ja za vas više bojim od vaših grijeha nego od vašeg neprijatelja. Znajte da Allah nas pomaže zbog grijeha naših neprijatelja. A ako se u griješenju izjednačimo s njima, Allah će nas prepustiti njima. Allah će nas ostaviti bez podrške. A ako nas Allah ostavi bez podrške, pa ko će nam pomoći? Kako Allah kaže: in yansurkum Allahu fala galiba lakum. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijeti ne može. Va in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Ako vas on bez podrške ostavi, i ako vas on ponizi, pa ko je taj ko će vam umjesto njega pomoć dati? Svima nam je takvaluk farzi ain, a pogotovo je našim rukovodećim ljudima takvaluk i bogobojaznost na prvom mjestu. Ako oni budu korumpirani, ako budu razvratni, ako budu gledali svoje interese zarad općih društvenih interesa, ostaćemo na ledini, ostaćemo bez Allahove podrške. Jer uzvišeni Allah dželle šanu kaže: "Iza eredna en nuhlike qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha fahakka alayha al-qabl fadamarnaha tadmira." Mi kad hoćemo jedan narod, jedno mjesto da uništimo, mi učinimo da se glavešine njegove grijehu predaju, da u razvratu ogreznu, pa i onda zajedno sa njima sa lica zemlje skinemo. Aspekta islamskog promišljanja politike, prvaci među ljudima su, kako Allahov Resul kaže, sluge naroda, sejidu nasi hadimuhum, prvaci među ljudima su njihove sluge. Svako onaj u bošnjačkoj politici ko se ne doživljava i ne smatra slugom svoga naroda, ne treba ići u politiku. Nažalost, veliki je broj koji zbog šičara ulaze tamo i kad postignu ono što postignu, više ga nema u politici. Nema ideala, nema srčanosti, nema iskrenosti, nema nečega zbog čega bi Allah uzvišeni dao podršku svoju. Samo se između sorotiraju i štele jedni drugima funkcije i mjesta. Neki po dva, po tri mjesta imaju poslanička i tako dalje. Kako će Allah takve političare pomoći? Ja da sam na njihovom mjestu ne bi mogao ni jednu noć zaspati sve dok je ona pravoslavna crkva u dvorištu one Nane Fate Orlović. Ja ne bi mogao zaspati sve dok je i jedan onaj šator pred zgradom vlade, federalne vlade u Sarajevu. A čiji su ono šatore? Ono su šatore ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca, koji na jedan očajnički način traže svoja prava, braćo moja draga.